U Sremskoj Mitrovici nastavljena je podela energetskih vaučera građanima koji su ostvarili pravo po javnom pozivu koji je ranije raspisao grad. Kako je istakao načelnik gradske uprave za socijalnu zaštitu i zaštitu životne sredine Dražen Riđošić, podela vaučera teče po planu. U toku je podela energetskih vaučera za građane Sremske Mitrovice i nadamo se da ćemo sa podelom završiti u toku današnjeg dana ili eventualno sutra. Takođe, problema nije bilo, a naši građani su zadovoljni što nam je ujedno i cilj. Danas smo počeli prvi put sa isplatom sredstava za naše građane u iznosu od 10.000 dinara za one građane koji su ostvarili pravo na energetske vaučere, a takođe dostavili zahtev, a pored zahteva otpremnicu i račun gde su izvršili uplatu na kom stovarištu, a takođe i vaučer. Znači, ti građani mogu danas da očekuju na svojim računima iznos od 10.000 dinara. Naravno, ja bih na kraju samo zamolio sve građane koji su ostvarili pravo na vaučere da dođu i da ih preuzmu ukoliko to još nisu. Pored toga, javno komunalno preduzeće Toplifikacija dobilo je spisak građana od nadležne gradske uprave koji su ostvarili pravo za energetske vaučere, a koriste usluge ovog preduzeća. Na taj način svi oni će biti u pretplati za grejanje u vrednosti od 10.000 dinara, što će im biti realizovano na narednom računu za grejanje, odnosno narednim računima, dok ne utroše 10.000 dinara. Podsećamo da je 880 domaćinstava sa teritorije grada Sremska Mitrovica ostvarilo pravo na energetske vaučere. Građani po svoje vaučere mogu doći u prostorije gradske uprave za socijalnu zaštitu i zaštitu životne sredine.